الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، مسمى ponovo u našem ustaljenom terminu nakon ove ramazanske pauze nastavljamo inshallah taala sa tefsirom 177. ajeta. Ili bolje kazati, počinjemo. Jer smo završili 166. ili 176. zadnji put. Uzvišeni Allah za ovom ajetu kaže: Lejsa l-birra en tuvallu vujuhekom qibela l-mešriqi wal-maghribi, ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وإقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا آهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Nije čestitost u tome da okrećete lica svoja prema istoku i zapadu. Čestiti su oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i u meleke i u knjige i u vjerovjesnike i koji od imetka, iako im je drag, daju rođacima i siročadi i siromasima i putnicima i prosijacima i za otkup iz ropstva i koji molitvu obavljaju i koji zekija daju i koji obavezu svoju kada je preuzmu ispunjavaju, naročito oni koji su izdržljivi u neimaštini i u bolesti i u boji ljutom, i oni su iskreni vjernici i oni se Allaha boje i oni se ružni postupaka klone. Poduži ajet u kome se spominje skupina propisa, ali mi nećemo posebno se zaustavljati na ovim propisima svim, jer će nam doći usputno u, znači, komentaru Kur'ana, pa ćemo inshallah ta'ala završiti večeras ovaj ajet uz Allahovu pomoć. Lejsel birre, nije čestitost, nije dobročinstvo. Islamski učenjaci se razilaze povodom čega je objavljen ovaj ajet. Prenosi se od Katade da je došao čovjek poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa ga upitao o čestitosti, o biru, dobročinstvu. Bir je inače jedna sveobuhvatna riječ, je zgrovitog značenja. Pa je uzvišeni Allah zažel objavio ovaj ajet. Jer kažu prije toga da je bilo dovoljno čovjeku da kaže la ilaha illallah i ako umre na tome, ulazi u džennet. Međutim, kada su objavljeni propisi, farzovi i tako dalje, nije bilo dovoljno da čovjek izgovori riječi ihlasa, riječi teuhida, da se na tome zaustavi i da nakon toga više ništa ne čini. Pa je ovdje došla naredba u činjenju čega? Dobrih dijela, je li tako? Tako je došlo, Ibn Džerir je zabilježio tako od Katade, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca do Katade. Ali je problem što je Katada tabin. Tada je bilo Dijame Sedusi, on je tabin, pa je, znači, lanac prenosilaca do samog povoda objave prekinut. Do Katade je sahih, ali je problem između Katade i vremena čega? Objave. Vremena objave, jeste. I došlo je od Rebije i Katade, Rebije ibn Enes, da su govorili da je ovo vezano za Jevreje. Da su oni, Jevreji i kršćani, da su oni razišli, Jevreji se okreću prema
zapadu. Jel prema zapadu? Iz Medine prema zapadu, jel tako? Ili malo sjeverozapad, jel tako nešto? Jel? Zapadu se okreću. Prema Vejtul Maktisu. A kršćani se okretali istoku, prema istoku, gdje izlazi sunce. Pa je svaka od skupina smatrala da je ono na čemu je ispravno. Pa je uzvišen Allah objavio, nije dobročinstvo samo u tome da se ti okrećeš na jednu ili na drugu stranu. Nije dobročinstvo da se okrećeš šta prema istoku ili prema zapadu, kako čine jevreji kršćani. Nego ima nešto što je važnije od toga. A to je vjerovanje uzvišenog Allaha, te barake, o te amin. Ovako je došlo od Katade, to je zabilježio imam Abdurrazak u svome tefsiru, Abdurrazak je Sanani. I ova je predaja sahih do Katade, ali opet problematično dalje od Katade. I došlo od Rebija ibn Anesa i to je zabilježio imam Ibn Džerira, Taberi isto tefsiru, ali ona ima tri mahane u svome lancu prenosilaca. I došlo je slično tome od Ebul Alije, kod imena bi Hatima Razija, i taj predaja daje. Tako da je pitanje povoda objave ovoga ajeta, znači, upitno. Došlo je kod imama Hakima u Mustedreku i kod Abdurezaka ibn Munzira od Mujahida da je Ebu Zer el-Ghifari radijallahu anhu rekao, pitao je čovjek poslanika sallallahu alaihi sallame o imanu. Pitao ga je o čemu? O imanu. Pa je objavljen ovaj ajet. Međutim, Mujahid, iako je od velikih tabina, on nije doživio Ebu Zer. Nije doživio Ebu Zer. Kako kaže Ebu Hatim al-Razi, kako kaže Imam al-Bejhek, Imam ibn Kesir i ostali hadijski stručnjanci. Pa je lanac prenosilaca između tabina i ashaba prekinut. Lanac je prekinut, znači, ovo je hadis direktno, bio bi vezan za povod objave, ali je lanac prenosilaca prekinut i ovaj to spominju, ali tako islamski učinjaci, u mursel hadisima. To oni kažu mursel, to su mursel spominjali ko? Raniji učinjaci. Kod nas je poznato kasnije da se kaže munkatea, a to je prekinut lanac prenosilaca. A prve generacije su govorile, ili rani u hadisu govorili, i za ovaj, gdje je lanac prenosilaca prekinut, da je to mursel. Pa kažu, prenosi ovaj Mujahid od Ebu Zara murselen. Što znači prekinut lanac, ili tako? Jer mi znamo da je mursel hadis, kada tabiin kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je mursel, ali to je kasnija definicija. I tiče se samo tog momenta. Dok, kažemo, ostali učenjaci smatrali ono što je prekinut lanac, da je to šta? Mursel. Pa da ne bi neko pročitao da je neko da učenjaka je veliki rekao mursel, kaže, pa nije ovo mursel, definicija mursel hadisa je kada kaže ko? Tabiin, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ovdje tabiin nije rekao ko? Kaže Ebu Zer, nije rekao poslanik, nego je prenosio od koga? Od Ebu Zera. Pa ja sam prisutan, kakav mursel. I onda pođemo popravljati koga? Velike hadijske stručnjake. Tako. Uđemo s krampom u prodavnicu kristala. Tako. Lejsel bir. Lejsel birre, lejsel birru. Dva kirajeta, poznate li tako, kod islamskih učenjaka. A bir je, kazali smo da je to jedna sveobuhvatna riječ jezgrovitog značenja koja obuhvata sve vrste dobra. Jer je vjerovanje u Allaha najveće dobro koje može biti. I u sudnji dan, meleke, knjige. Najbolje dobro koje može biti. To je temelj vjerovanja. I bez toga nema dobra. Sve drugo dobro je mimo toga krnjavo. Jer nije građeno na osnovnom dobru. Iako je samo po sebi dobro, ali nije građeno na osnovnom dobru. U ovom ajetu imamo tri vrste propisa shodno našem ovom savremenoj ovoj podjeli. Ili
ili podjele koja bolje kazati nije bila poznata kod prvih generacija. A to je akaid. Prve generacije nije znala za akaid, je li tako? One znala za akaid, ali nije ta podjela bila takva. Nije podjela bila takva. Ibn Mesud nikad nije čuo za iklab. Niti ovaj neko drugi od ashaba. Ali su znali šta je iklab kada uče Kur'an. Pa je ovo podjela. Ima akaid, ima propisi, temelj islama, namaz, zekijat. I ima ahlak. A na čelu toga ahlaka je sabur. Ništa nije bolje od sabura izvan zadovoljstva Allahom gospodanom te barake. Kako su govorili učenjaci iz prvih generacije. Pa se spomenu znači tri vrste ovdje. I pomenut je akaid i spomenut je sabur, što ovaj ahlak, što ukazuje da ima jaka veza između čega? Vjerovanja i ahlak. I da čovjek mora svojim vjerovanjem da ga mora promijeniti vjera na bolje i mora utegnuti njegov ahlak, jer je poslanik sa svojim poslan da potpuni ljudske čudi. Tako. Pa vjera mijenja čovjeka. I naš ahlak, ahlak muslimana, naš, mislim na ahlak din islama, je ahlak koji je postojan, fiksan. Nije ahlak ni fak. Lijepo dok te ne može prevariti. Osmijeh, ovaj, lijepa riječ, sve samo čeka priliku. Ili lijepost, ahlak lijep dok si ti njemu nadređen. Dok se pozicija zamijenila, više nisi ti glavni direktor, sad je on došao, prvo te jutro pozove na kahvu, samo što ti je gorka ta kahva. Nije ahlak takav. Ahlak muslimana je fiksan, stabilan. Jer je vezan za vjeru, za propise. I ahlak čovjeka dolazi najviše do izražaja gdje? Ko će mi kazati? Unadat ćemo, fin. Lijepo. U srđbi, lijepo, super. Ali ima nešto više od toga. Znate gdje dolazi, braću? U ratu. U ratu. Najviše dolazi do izražaja čovjekov ahlak. Kada je jak, kada ima oružje, kada ima snagu, kada ima iza sebe državu, ne znam i nešto. I onda mu se nađe onaj miskin, dopadne mu šaka. Ta dolazi do izražaja ahlak. Mu'mina. Pa pogledajte muslimane kakvi su u ratovima. A pogledajte druge. Uporedite to. Kako god da bilo. I najgori među muslimanima ne čine ono što čine ovaj drugi mimo njih. Nećete naći takve zločine. Iako ima nešto, to je pojedinci nešto, da je nekome nešto šumno, ima nekakav takav i on tip po sebi, pa nema rahmeta ni prema kome. Za razliku od drugih koji to rade sistematski. I oni koji ne rade to podržavaju i vole to i slično tome. Da nije ovaj, je li došao skoro ovaj? Prije dva dana je došao. Šušnjan, je li tako? Radomir, što je isporučio. Došao je sa nama u avionu iz Beča. Sjediš, iza tebe sjedi čovjek koji je optužen da je spalio 60 civila. I u istom avionu dolazi sa putnicima ostalim, koji možda mrava ne bi zgazili. To ima samo u našoj državi. Ja ne znam je li on to uradio ili nije uradio, i to nije moje, to ima ko će to dokazati. Međutim, sama ta optužba da si spalio 60 civila ili malo manje od toga, na način kako si to uradio, je dovoljno da ti moraš doći negdje u kavezu nekakvom zapakovan, da niko ne, nikako da ne ulaziš među normalne ljude. Međutim, ovaj, vjerojatno je skupo to prebacivanje, taj transport, pa onda idi putničkim avionom.
Jedan put sam ustao, žena se vozila u avionu, cuku stavila pored mene. Nisam htio tu sjediti. Neću da sjedim pored. Moja, to nije moja kultura, da ja sjedim pored cuke u avionu. Ali moraš sjediti pored drugih, je li tako, za koje cuko pitoma domaća životinja. Dolazi do izražaja u ratu. I s te strane muslimani mogu ponosno dignuti svoju glavu i hodati po zemlji. Tim prije što naša pravila, naše vjere, tako nas uče. A sve ko neko ko radi mimo toga, to su tako proizvoljni nekakvi postupci za koje je čovjek odgovoran sam po sebi. Ujut'imune ta'ame ala hubbihi miskinen wa yatimen wa esira. Innama nut'imuhum li wajhi Allah. Innama nut'imuhum li wajhi Allah. Innama nut'imukum li wajhi Allah. A oni hrane hranom siromahe i jetime i zarobljenike, sužnje. Hrani ga čime? Hranom. Šta znači to? Znači, došao da te ubije, a ti ga fino nahraniš. Zarobio si ga, onesposobio ga da te ubije i onda ga lijepo nahraniš. To je značenje ajeta. To je značenje ajeta. Kaže Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, u tefsiru ovoga ajeta, kaže, naredio je poslanik sa osrame da se lijepo opode prema zarobljenicima Bedra. I da im daju prednost nad samima sobom kada je u pitanju ručak. A Mujahid kaže, davali su im hranu koju su oni željeli. On bi volio to pojesti što je zao zarobljenik kojeg išta. A da njemu, a ne pojede on. I zabilježi Tabarani u svome velikom muadžemu sa dobrim lancem, kako kaže Al-Hejsemi. Lakin po svemu su da predaje imam Han. Ali to imam Hejsemi, jedan od učenjaka. Nisu njegove ocjene na stepenu ocjena velikih hadijskih stručnjaka. Međutim, ovaj poznati, jel tako, kao ovaj učenjak, ocjenu predaju dobrom od Ebu Aziza ibn Umeira. Kaže, bio sam zarobljen na Bedru. Pa je poslanik sa osvijem rekao, oporučujem vam, kaže, da se lijepo opodite prema zarobljenicima. Kaže, ja bio sam kod Ensarija, oni su me držali. Kaže, pa su mi, kaže, za ručak i večeru davali da jedem hljeb, a oni su jeli datule. Ne bio to vrijeme, bio hljeb i ulje. To je bio ručak, to vam je današnja teletina. Najbolja hrana koja je mogla biti, da imaš maslinovo ulje i hljeb da umočiš i da jedeš. Ili da hljeb umočiš u sirće. To su oni voljeli jesti. A oni su jeli datule. Jer datule se jele kad nema šta. Kad nemaš ništa drugo, ne ješ datule, je li tako? I to je bilo za preživljavanje. Poslanik je ostao par mjeseci i evo samo šta. Datule nije palio vatru u svojoj kući. To je kad nema ništa drugo. Datula je uvijek bilo. Međutim, ovaj hrane nije bilo. Pa su davali to, a zarobljenicima, kaže, dali su nam to jer je poslanik oporučio, kaže, dobročinstvo prema nama. Oporučio je dobročinstvo prema nama. I o tome ima, braću, kad bi neko htio da sakupi, ja sam nekad to sakupljao, ali sam stao iz drugih obaveza, hadise koji govore o ophođenju poslanika sa osam prema zarobljenicima. O tome bi se mogla dobra doktorska disertacija napisati. A ako bi htio da spominje propise vezane za zarobljenike, onda bi moglo još više se nakupiti. Što ukazuje, znači, da je ova vjera, je tako, propisa, pravila, principa, nije vjera javašluka. Da ljudi, je li tako, uđu u islam i onda on skonta kako bi on to trebao biti musliman. Zaobiđe, je li tako, sve ono što je bilo tih 14 stoljeća i onda on, ne, imaju pravila, imaju principi, ima nauka. U protivnom ima samo, znači, grije. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zarobio zarobljenika na Bedru, došao je Al-Abbas, nije imao na sebi odjeće. Pa je
zatražio košulju od Abdullaha ibn Ubeje. Pa mu je skinuo košulju, taman mu je bila, ono, pristajala mu je. Košulja, misli se, mi kažemo košulja, kamis u arapskom, to mi provodimo kao košulju, u stvari kamis je kod nje bio odjeća koja pada čak više lično današnjoj džalabiji. Koja je bila duga padala, znači nije klasične košulje koje mi oblačimo. Pa je dao, a nakon toga onda skinuo svoju košulju i dao njemu svoju košulju. Ophođenje prema zarobljenicima. Bio je čovjek koji se zvao Sumame ibn Usal. Njega su zarobili ashabi, jedne prilike krenuo na umru i zarobljen je, pao im je ušake. Pa su doveli ga u džamiju i zavezali ga za džamijski stup. Pa je bio. Pa mi je poslanik, sam tri dana dolazio uzastopno i pita ga, šta ima kod tebe? Kako si ti? Sumame, šta se dešava? Kaže, Muhammede, ja sam u hajru. Kaže, ako me ubiješ, kaže, ubio si nekoga čija je krv vrijedna. A kaže, ako me oslobodiš, ako me pustiš, ako mi milost svoju ukažeš, pomiluješ me. Kaže, to si učinio nekome koje je zahvala. Pa tri dana dolazi i pita ga ista pitanja, tri dana isti odgovor. Kaže, odvežite ga, kaže, pustite ga, neka ide. Pa je otišao iz Medine. Došao do prvog bunara, okupao se, vratio se nazad, ušao u džamiju, primio islam. Znači, zarobljen, mogao je biti otku, mogao je poslanik, sa ozirom, činiti šta je htio. Tri dana, šta je, šta se dešava, idi, kaže, slobodan se. Kada je bila bitka Benul Mustalik, Gazetul Muresije, kada je zarobljena Džuvairija, majka vjernika, pa je poslanik oslobodio je i oženio je. Kada su to čuli ashabi, sada stotinu porodica je zarobljeno. Ti možeš zabiti kad imaš zarobljene ljude, da tako rade za tebe, koriste ti. Odmah ćeš odmoriti. Kada su čuli da je poslanik oženio Džuvairiju, kazali su, kažu, pa ovo je tazbina poslanika. I svi ju ih oslobodili. Kaže, Ajša, nisam nikada vidjela ženu da je bila korisnija za svoj narod, za svoje pleme, kažu Džuvairije. Iako je, kada je prvi put vidjela, kaže, odmah sam je zamrzjela. Dok su je moje oči vidjela, kaže, na vratima, prije što je poslanik oženio. Dok sam je, kaže, vidjela, kaže, odmah sam, kaže, iz tog momenta. Tako, to ništa nije loše, to je priroda žene, ljubomora. Kaže, znala sam da će poslanik sva vidjeti u njoj ono što sam ja vidjela. Njenu ljepotu. Odmah sam je, kaže. Ali, kaže, nije bilo korisnije žene za svoj narod, kaže, Džuvairije. Stotinu por, tek tako osloboditi jednostavno sve, idemo za, kao da ništa nije bilo. Spominje imam Al-Kasani, Bekr. Al-Kasani ili Al-Kasani, ali ispravni je Al-Kasani, poznatije. Spominje u 7. tomu, na 120. strani, u svome dijelu Bidaju Sanaja, kaže, nije dozvoljeno zarobljenika mučiti glađu i žeđu. Jer, kaže, od tog mučenja nema nikakve koriste. To je samo iživljavanje nad ljudima. Nema toga. Moraš ga redovno hraniti i moraš ga redovno pojiti. Moraš brinuti o njemu. On ti je postao emanet na tvojom vratu. Ibn Kajim je govorio o tome, Zadul Mahdi, ostali učinjaci o tome imaju knjige napisane za sebe, disertacije. Ophođenje čovjeka koji je zarobljen, ophođenje čovjeka koji je u zatvoru. Znači, sve disertaciju imam kući na preko 600 stranica kako se treba ophoditi prema zatvoreniku, zatvoru čovjeku. Pa je islam sve to regulisao i riješio. Nije ostavio, znači, ništa, prepustio slučaj onako. Kada je poslanik sa osvijem došao u Medinu, znači propisani su propisi. Pa su ljudi onda govorili tako, okretanje na koju stranu, pa je uzvišeni Allah objavio da je
da je nije samo namaz taj okretanje prema kibli koju ti smatraš kiblom nešto što je najvrijednije, ima nešto što jeste vrijedno, ali ima nešto što je vrijednije od toga, a to je vjerovanje uzvišenog Allaha azzawajal i vjerovanje u sudnji dan. Tako kažu Ibn Abbas, Mujahid, Dahak, Ataj, Sufjan, Sadžađ i drugi učenjaci. Wal mufune bi ahdihim, i oni koji obavezu svoju kada je preuzmu ispunjavaju. Wa awfu bil ahd inna al ahda kana mas'ula, i ispunjavajte obaveze koje ste preuzeli, dogovore, kaže, jer će čovjek biti za dogovore pitan. Ja ejuhalladine amanu awfu bil uqud, o vjernici, ispunjavajte obaveze i dogovore međusobne. Alladine yufuna bi ahdillah wa la yanqudu al mithaq, i oni koji ispunjavaju svoju obavezu prema Allahu i ne krše obećanje. I ovo je došlo u brojnim hadisima. U brojnim hadisima je došlo da je čovjek dužan da ispunjava svoje obaveze, ugovore sa kojima se dogovori s nekim, da to ne krši, da ne izdaje, da ne vara. O tome su došli desetine i desetine hadisa. Zabilježili Buhari i Muslim su zabilježili Ali radijallahu anhu da je poslanik, sa osam rekao, men ahfere muslimen fe alaihi lanetullahi ol melaiketi ol nasi ajma'in la yakbelu Allahu minhu sarfen ol adla. Ko prevari iz nevjeri izda muslimana, na njega neka je Allahovo proklestvo i svih ljudi, Allah neće od njega primiti ni farza ni na file. Neće od njega primiti ni farza ni na file. I došlo je kod Buhari kod Muslima od Ibn Omara da je poslanik sa osam rekao, Innal gadire jensibu Allahu lehu liwa'en jevme l'qiyameti fe yukalu ela hazihi gadretu fulan. Allah će, kaže, prevarantu jednu zastavu postaviti posebno na sudnjem danu i kazat će se, ovo je zastava tog i tog prevaranta. Da bude prepoznatljiv da je on šta? Varao. Da je varao. I došao kod Buhari od Muslima od Ibn Amra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, četiri su svojstva munafika i spomenuo od njih, o ida ahede gadar, a kada da govori nešto, kada preuzme obećanje nekakvo, on to pronevjeri. To je znači svojstvo, jedno svojstva munafika. I došlo je kod Buharije u Sahihu od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko uzme imetak od ljudi kao pozajmicu i nije ti to vratiti, kaže, Allah će mu tome olakšati. Ako, kaže, uzima od ljudi imetak, a ne nije ti to da vrati, Allah će ga uništiti. Znači, uzima imetak, pozajmio je dug, on ne razmišlja, nikakvog plana nema kako to da vrati. I zna da tu svotu toliko ne može vratiti lahko, a možda nikako, a nije mu to nužno potrebno. Ja razumijem kada čovjek došlo, ili tako dijete u bolnici, treba hitno na operacioni sto, doktori ne prihvataju, nego prvo plati, pa onda može operacionu salu. Tu se ne razmišlja, da će Allah izlaži rješenje. Međutim, čovjek radi nešto, ili tako, bespotrebno, uzima imetak od ljudi, a ne namjerava to vratiti, to je zločin prema ljudskim imecima i prema ljudima. I došlo je kod Buhari u Sahihu od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je uzvišeni Allah rekao, jel, kaže poslanik sa osam, rekao uzvišeni Allah, kaže, selasetun ene hasimuhum jevme l'qiyame, kaže, trojici ljudi ili tri tima skupinama ljudi, kaže uzvišeni Allah, ja sam neprijatelj na sudnjem danu. Allah moj neprijatelj i ne trebam gore. Tako, to mu je dovoljno. Kaže, ređulun a'ta bi thumme gadar. Kaže, čovjek koji da radi mene, potom u'tije bi thumma gadar. Čovjek je dao obećanje zaklevši se mnome i onda je to prekršio. Kaže, u ređulun ba hurren fa ekele semenehu. I čovjek koji proda slobodnog čovjeka, potom pojede taj imetak. Proda ga pod roba. Prevari nekoga, ovo je rob i proda ga.
I rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu. I čovjek koji iznajmi radnika, ovaj mu pošteno radi i on mu neće da plati. I on neće da mu plati. Uzvišeni Allah će biti neprijatelj takvi, jer ovaj radi se, jel tako, u sve tri slučaja radi se o prevari. U sve tri slučaja radi se o prevari. U ovom ajetu imaju brojni propisi. Spomenuto je ovdje vjerovanje u Allaha, što obuhvata vjerovanje njegova imena, njegova svojstva. Kaže autor, o čemu sam govorio posebno u Kitabul Esna, fi šerhi Esma'illahil Husna, وصفاته العلى ألسنا في شرح أسماء الله الحسنى وصفاته العلى وفي صفاته العلى توي كنيغا koja govori o Allahovim imenima i svojstvima. U tome, kaže autor, govorio sam o tome o vjerovanju Allaha i o njegovim imenima i svojstvima. Ima vjerovanje u sudnji dan, proživljenju, o mizanu, vaganju, dijela, o siratu, o izvoru, haudu, jeli, o šefatu, o džennetu, o džahnemu. I kaže, o tome sam govorio u knjizi Tezkira. Knjiga Tezkira koja govori o čemu? O ahiretu. I sam spomenuo tu knjigu ranije. Kaže, autor u ovoj knjizi, kaže, فَإِنِّي رَأَيْتُ أَنْ أَكْتُبَ كِتَابًا وَجِيزًا يَكُونُ تَذْكِرَةً لِنَفْسِي وَعَمَلًا صَالِحًا بَعْدَ مَوْتِي. Kaže, vidio sam da trebam napisati jednu knjigu skraćenu, koja će biti, kaže, opomena prvo meni. A kaže da mi bude i dobro djelo nakon moje smrti, da ljudi čitaju. Pa je napisao knjigu. Možda nije ovaj ni pretpostavljao da bi mogla doći, jel tako, 7 stoljeća poslije da njega ljudi čitaju, a možda ostane do sudnjeg dana. Jer nema te više opasnosti od gubljenja knjiga kao što je nekad bilo, jel tako, nema te opasnosti. Osim Allahu dragi, ako ne dođe opasnost od ovih elektronskih formi. Jer danas možeš sve što možeš kupiti u printanoj formi, možeš kupiti u elektronskoj formi. Naručiš. Ova je $30, a ova je $1.5. I onda se ljudi zadovolje elektronskim formama, ovaj, iako imaju mogućnost da kupe, pa onda i to je jedna od mogućnosti, jel, da budu, jer ti sistemi, to je pitanje samo kad se to jedan put kleknut preko noći. Nije isključeno da se to desi. Pa je ova knjiga koju je napisao imam Al-Kurtubi Tezkira, ona je odlična knjiga vezana za ovu tematiku. Iako ima u sebi slabi hadisa, pa ima čak i nešto lažni hadisa. Međutim, u osnovi je knjiga kao knjiga dobra. Imaju neka Allahova svojstva koja je autor metaforički tumačio, suprotno, znači, menheđu Selefa u tom pogledu. Rekao u toj svojoj knjizi da će, odabrao je mišljenje da su roditelji poslanika sa osam proživljeni, su primili islam. A mi smo o tome ovdje opširno govorili, tako? Pričali smo o toj meseli, o tom pitanju. Odabrao mišljenje da je Hadir živ. Da je uvijek živ. To je poznato mišljenje kod islamskih učenjaka. To je šejhul islam Ibn Tejmije jedno vrijeme zastupao. Pa se vratio s tog mišljenja. U svojim fetvama u 4. tomu kaže Hadir je živ. Nije umro. Pa je onda u 27. tomu rekao da je bio živ, morao bi povjeriti u poslanika, sam morao bi doći, morao mu se priključiti, morao biti sa njim, morao bi ga pomoći, morao bi... Pa je onda vratio se tog mišljenja po svemu sudeći. Tako da je to pitanje, jel tako, poznato kod islamskih učinjaka, ali ispravnije je da Hadir nije živ. Hadir, učitelj Musa alejhi selam. Tako.
Oko koga se razilaze učenjaci, da li je opće bio poslanik. A po svemu sudeći da je bio vjerovjesnik. Pa knjiga treba dobru valorizaciju. Dobru valorizaciju, znači hadisa koji se nalaze u njoj, jer se tiče gajba uglavnom, pa nema plahog prostora za bilo kakav ijtihad. Potom kaže vjerovanje u meleke i u knjige koje su objavljene i o tome je već nešto prethodilo i u poslanike i u davanje imetka miskinima, jetimima, putnicima, namjernicima za oslobođenje iz ropstva i o tome ćemo govoriti, kaže, u poglavlju ili o ajetu o sadakama. Misli se na 59. ajet sure Teube. Inneme sadakatu lil fukaraj wal mesakin. Kada tu bude, onda ću opširnije govoriti o tim propisima. I ovdje imamo, kaže, davanje zekijata, držanje za ugovore i ostali propisi koji spomenuti, a mnogi, o mnogima smo, kaže, o mnogima od ovih propisa smo već govorili ranije, a bit će, kaže, govora još dodatno kroz sami tefsir. وآت المال على حبه i koji od imetka daju, iako ga, sami ga vole. Daju od svoga imetka, iako sami vole šta taj imetak. Ovaj ajet koristi jedna skupina učenjaka koji kažu da čovjek ima obavezu u svome imetku i mimo zekijata. Znači, ti daješ zekijat. Mjesečno, godišnje daješ 2,5% od svoga imetka koga imaš, koji ti je pregodnio valuta tvoja, srebro, zlato, nije bitno. Dobro, ja sam dao 2,5%. Jesam li ja čist pred Allahom? Ništa drugo nisam da dajem? Više ne moram više dati. Razilaženje među učenjacima. Džumhur učenjaka kaže da je čovjek dužan da u svome imetku i mimo zekijata ima obavezu. I imaju dokaze za to svoje. Uglavnom, to je pitanje razilaženje među učenjacima. Džumhur kaže da mora čovjek i da ima obavezu u svome imetku. A što se uzme obzir izdržavanja drugih ljudi, uglavnom o tom pitanju imat ćete u vodiču 2, opširno je tamo govoreno poglavlje zekijata, pa moćete to pročitati. وآت المال على حبه i daju imetak. Neki učenjaci kažu ovdje imetak zekijat. Misli se na što? Na zekijat. Oni učenjaci koji kažu da u imetku nema obaveze osim šta? Zekijat, kažu, ne, to je ciljan zekijat. Nema obaveze druge mimo toga. Došlo je to u hadisu Darekutnija od Fatime bin Kajs, da je kazala da je poslanik, ali sam rekao, kaže, u imetku ima obaveza i mimo zekijata. Potom je proučio ajet Leysel birra entu vallu uđuhajku. Pa je i ovaj hadis zabilježio isto tako Ibn Mađu u svojim sunenima, imam Tirmizi i drugi. Pa bi hadis bio ovdje dokaz da je vjerodostojan. Ali kaže Neuvi u svome dijelu Al-Majmu'a i u dijelu Al-Hulasa, da je hadis daif, i tako rekao Ibn Al-Arabi Al-Maliki u svome dijelu Al-Arida. I drugi učenjaci. Pa je hadis daif, hadis je neispravan zbog Ebu Hamze Al-Awara, koji je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je dokazivati samim hadisom problematično. Međutim, postoje drugi argumenti kojim se to moglo dokazati. Dobro. Znači, hadis ne može šta biti dokaz. Kaže autor, ali uz ovaj ajet to ukazuje na da bi taj propis imao šta svoje utemeljenje. Da bi imao svoje utemeljenje. Dobro.
Šta vi mislite ovdje po pitanju ovoga tefsira o atel male ala hubbihi i dijele i metak? Je li preči ovo protiv sir kao zekijat ili kao nešto drugo mimo zekijata? Siromasi će karat, naravno, kazat će da je, jel tako, da je bolje da bude nešto mimo zekijata. Ako kažemo da je ovo zekijat, onda je ovo ponavljanje. Jer je zekijat spomenut u ajakame salate wa ate zekija. Obavljaju namaz i daju šta? Zekijat. Pa bi ovo i udjeljuju svoga imetka, iako ga i sami vole, bilo šta? Ponavljanje. Ponavljanje. A pravilo kod islamskih učenjaka da je da se tefsire argumenti na način da nose nova značenja, a ne samo ponavljanje. Osim ako ima nešto što ukazuje da je ciljano ponavljanje, to je drugo. Pa je prije da će biti da se ovo ne odnosi, znači, na zekijat. Iako muslimani su složni, jedinstveni u mišljenju, nema razilaženja da kada muslimane snađe nekakva nedaća i nevolja, pa treba da se izbave iz nje, da su dužni da daju im imu šta? Zekijat. Zadesilo muslimane negdje nedaća i zekijat koji im je došao nije dovoljan, moraju dati svoga imetka i pomoći. I to spominju naravno za otkup zarobljenika. Neko zarobio muslimane, treba i otkupiti. Kaže, mora se dati taman da ostanu bez imetka, svi. Da moraju dati svoj imetak, da otkupe muslimane, da ih tako. A mi smo danas sretni, ako ne platimo, da muslimane strpamo u zatvor. A dužni su muslimani da otkupe, znači, zarobljenike. Taman to ih koštalo njihovog imetka. I oko toga nema razilaženja među islamskim učenjacima. Ala hubbihi, iako ga vole, vole imetak. Jer je nagrada, braće, za sadaku velika. Čovjek je na sudnjem danu biti u hladu svoje sadake koje je davao. Kako je došlo u hadisu, tako, poslanika sa i došlo kod imama Ahmeda ibn Hibbana i kod Nesaije od Ebu Hurere da je poslanik sa osam rekao, dirhem je pretekao 100.000 dirhema. Jedan čovjek da marku sadake, drugi da 100.000 i ovaj što je dao marku pretekao ovoga sa 100.000. I ovdje se dalje kaže, zato što ovaj ima dvije marke, pa je odvojio pola svoga imetka i dao. Nema više. A ovaj ima vamo, ne zna ni šta ima. Kažeš mu, pa, a šefe, šta je s onim vilama gore po Francuskoj? Kojim vilama? Kaže, ja to 15 godina, 15 godina se to zavljeno, nisam nikako na ovom palo da imam vile u Francuskoj. Kaže se za jednog diktatora današnjeg da je bio, eto, prošlo je njegov da je imao u svome gradu 70 vila i nikad se ne zna gdje će ručati. A u svakoj se vili kuha isti ručak. I onda on dođe gdje vidi da bi trebao doći. Jel tako? Da ne bi ga slučajno šta? Saletio. Imate ljude danas ne znaju šta imaju. Da mu kažeš, možeš procijeniti svoju imovinu, on bi morao za to sakupiti timove da sabiraju da rade možda mjesecima, da mu saberu šta on sve ima i gdje ima i kolika je vrijednost toga. I taj da 100.000, ništa ti dao ni 100.000, nemoj se prst. Jer daje, gledaju se čovjekove mogućnosti i šta je odvojio svoga šta? Svoga imetka. Pa zato nije samo to ta količina, taj obim, je li tako, bitan. Nego je bitno koliko si dao od onoga što imaš i da li je to radi Allaha uzvišenog iskreno. Kaže Ebu Malik Rešari, kako bliži muslim u svome sahihu, da je poslanik sa osam rekao, as-salatu nur, was-sadakatu burhan, was-sabru dija, wal-Kur'anu huđetu leke o alejk. Kaže, namaz je svjetlo. Svjetlo čovjeku na sudnjem danu. Za neće svjetlost na ekstremitetima koje čovjek pravo prilikom uzvanja abdesta dopirati, dokle je dopirala šta? Voda prilikom uzmenja abdesta, kako došao od Isa Ebu Hurere, je li tako? Zato je Ebu Hurere čak pravo svoje ruke do
do ramena. Pa kad su ga vidjeli, kaže Ebu Hurere, što to radiš? Kaže, Ebu Hurere protumačio tako hadis. On je tako shvatio hadis. Nije došao od poslanika, sa osvijem da je tako pravo. U tom hadisu. Nije došao da je tako. Nego Ebu Hurere kaže, čuo sam poslanika da rekao tako, pa ja želim, kaže, da, ha, da perem što više. Iako se to može zaključiti za hadisa. فَمَنِ اسْتَطَعَ مِنْكُمْ يَطِيلَ غُرَّتَهُ فَلْيَفْعَلْهُ. Ako od vas može da produži to svjetlo, neka kaže to čini. Pa to zaključilo iz hadisa. Ali Ebu Hurere tako je shvatio, je li tako, to će biti svjetlo. I kaže dalje poslanik, kaže, a sada ka je burhan, to je dokaz tebi. Dokaz toga vjerovanja u Allaha azuđel i ubjeđenja da će to uzvišeni Allah šta? Da će to nadoknaditi. Jer kod nekoga, kod koga ima ulaz i izlaz, nema sadaka mjesta. Ko računa ulaz i izlaz, sadaka je kod njega, tako. Jer on ne vjeruje u bereket. I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a sabur je, i to je vid svjetla, a Kur'an je dokaz tebi ili protiv tebe. Dokaz tebi ili protiv tebe. I zato je neki učinjaci o Selefa su govorili kada bi im došao čovjek koji prosi, koji traži, kaže, dobrodošao ti koji prenosiš naš imetak iz jedne u drugu kuću. Dolazi, prenosi imetak iz Dunjaluka na... Dakle, pa su to smatrali da je to njemu usluga, a nije to smatrao uslugu kome. Nego je, znači, sutra mogao taj sinoma pregovoriti, boj se Allaha, da si zaboravio kakvu sam ti uslugu učinio, da sam ti prenio tvojih 10 dinara sa Dunjaluka na Ahiret. I u tome se pogledu navode brojni hadisi u vrijednostima sadake. Olmufune bjahdihim i da ahedu. I koji obavezu svoju kada je preuzmu, ispunjavaju. Ispunjavaju obaveze koje preuzmu između njih i njegovog gospodara i sa Allahovim stvorenjima. Došlo je jednom hadisu, autor je ovdje spomenuo hadis, kaže, rekao uzvišeni Allah, hadis kudsiju, kaže, koji god moj rob se razboli, pa se ne bude žalio ljudima koji ga budu obilazili. Dolazimo u posjetu, on se ne želi šuti. Kako, alhamdulillah? On drži to za sebe. Kaže, zamijenit ću mu meso boljim mesom i krv boljom krvlju. Ako ga, kaže, usmrtim, ide ka mojoj milosti. A ako ga, kaže, ostavim u životu, kaže, živjet će bez grijeha. Znači, nema grijeha, očistio sam ga. Pa su kazali Allahov poslaniče, a šta je to krv, meso bolje od njegovog mesa i krv bolja od njegove krvi? Kaže, meso koje mi nije nepokorno bilo i krv koja mi nije nepokorna bila. Autor je spomenuo ovaj hadis ovdje ovako kako jeste. Prvi dio ovoga hadisa, da ćemo zamijeniti uzvišeni Allah krv boljom krvlju i meso boljim mesom, bez pitanja ashaba, a šta je to bolja krv i bolje meso, u tom kontekstu hadis je došao od Ebu Hurejre i bilježi ga imam Hakim, imam Bejheqi, Sunanu Šubul Iman, i ocijeni su ga Hakim Zehebi vjerodostojnim, a kaže Hafiz Iraqi u svojim opaskama na Al-Ihya, Al-Mugni, Anhamli Lesfar, tako se zove knjiga, njegova Al-Mugni. To su ocijene hadisa iz Ihya ul-Umiddina. Pa u Ihya ul-Umiddina imate dole ispod ocijene, a te ocijene, spomenuti, to je od Hafiz Iraqija. Zbog posvetio se tome, da on je bio veliki hadijski stručnjak i posvetio se tome radi problematike slabih hadisa koji su spomenuti u dijelu imama Gazalije, rahimahullahu ta'ala. Međutim, ovaj hadis je slabim ocjenio Ebu Fadle Šehid,
Jeste čuli za Ebu Fadla Šehida? To je učenjak. On je umro, ili bolje kazati, ubijen 327. hidžreske godine. Iste godine kada je umro Ibn Ebi Hatim Ar-Razi, veliki hadijski stručnjak. Njega su ubile keramite, keramije ovi što su, keramiti što su došli, napravili fesadu, Mekki. Držao se za halke vrata Kabe i tu su ga ubili. Glavu mudru ubili. I napunili su zemzem, pun bunar zemzem, su napali leševima muslimana. Uzeli sa svom crni kamen. Ubili njegovog brata Ebu Nasra, Ahmeda, isto hadijskog stručnjaka. Na istom mjestu. Pa nikada ummet od milleta Rafidijskog nije vidio hajra. Nego je samo vidio šar. To je prvi dio ovoga hadisa. Prvi dio ovoga hadisa je postoji mogućnost da bude dobar. Prođe. Ali drugi dio hadisa, a šta je to krv bolja od krvi njegove i meso bolje od mesa, to nema, nisam uspio to nigdje naći nego kod autora u tefsiru. Samo on to spominje od sunijskih knjiga. Međutim, to spominje imam, to spominje, povlačim riječ imam. Ili ovako, to spominje šiitski imam, tako može, Međlisi, u svome dijelu Biharul Enuar. Spominje ovaj dio hadisa. Nema ga kod Sunija, ima ga vamo. To je dovoljno, je li tako, da se sudi. Ne treba plaho biti hadijski stručnjak, nekaj veliki pa sudi, je li tako, hadisu. Da ima nešto što je poslanik rekao, a to nije zabilježeno naše knjige. Čak ni ono što je na njega izmišljeno. I to smo zabilježili i kazali, e, ovo ima, ali ovo je ovdje zabilježeno. Ovo je ovdje neistina. Kaže u tom svom dijelu, to je veliko dijelo, braću. To je enciklopedija velika. Stotinu tomova štampa. Kaže u 23. tomu na 290. strani, kaže, ko ne vjeruje u Aliju, u imamet Alije i u imamet njegovih potomaka poslije njega, ili smatra da je neko bolji od njih, kaže, on će biti vječno u džehennemu. On će biti šta? Vječno u džehennemu. A mi Allaha uzvišenog uzimamo za svjedoka da ne vjerujemo u imamet Alije, niti u imamet njegovih potomaka na način kako oni vjeruju. Ako neko pita da li je Alija imam ummeta, kažemo definitivno. Među najvećim imamima. Ali nije na stepenu imama Ebu Bekra. Niti je na stepenu imama Omara el Faruka. A jeste imam. Ali niti je on, niti bilo koji drugi ashab i oni koji su bolji od njega nisu nepogrešivi. Pa ako mislite nepogrešive imame, u to je haram vjerovati. Teški haram. A ako mislite imame, to u smislu da je učenjak, da ima posebne odlike, to je definitivno. Ali ima odlika i previše od toga da mu izmišljamo nekakve odlike od koje je Alija čist i što za sebe nikada nije govorio, niti je to za njega rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, niti za njegove potomke. Da se Allah smiluje svime a njima. Tako da ovaj hadis, drugi dio hadisa, nema utemeljenje, znači niti je zabilježen lancima prenosilaca, osim Allahu dragi, da bude negdje u knjizi, jel tako? Da treba čovjek nikada, braću, kad nešto kaže, da garantuje 100%. Uvijek kad govori, ovo je ono što ja znam, a ono što ne znamo je puno veće od onoga što znamo. Tako. Ulajke ledine sadaku, ulajke humul muttekun. To su oni koji su iskreni, koji su bogobojazni. Oni su ozbiljni u svojoj vjeri. Pa je ovdje spomenuo dva svojstva. I to je kulminacija pohvale njima. Sidk, iskrenost i bogobojaznost.
došlo hadis kod Muslima u Sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Alejkum bisidq, fa inna sidqa yahdi ila al-birr, wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Wa la yazalu ar-rajulu yastuku wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi as-siddiq." Kaže, držite se dobro iskrenosti, jer iskrenost vodi u dobročinstvo, dobročinstvo vodi u džennet. I čovjek će, kaže, govoriti istinu i nastojati, truditi se da govori istinu. Što znači da ponekad može kazati nešto što je šta? Ne istina, ali je želio kazati šta? On smatra da je tako i ubijeđen da govori istinu, on rekao neistinu. Pa se zato trudi da govori istinu. Kaže, dok od Allaha ne bude približen kao iskren, iskreno ljubi. Govori samo istinu. Ali znači to treba šta? Da bi tako bio zabilježan, registrovan, mora štalno šta? Istinu, istinu, istinu. Za razliku od laži, ili kako je došlo u hadisu, nasuprot, nasuprot to. Dobro. Ovo je bilo nešto o ovom ajetu. Ćemo išao tada nastaviti našem narodu druženju. Allah ta'ala nam sada da hvala nam Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu.